Dobar dan. Danas sunčano, umjereno toplo i bez kiše, a u danu pred nama biće pretežno sunčano i toplo uz prisustvo visoke oblačnosti. Na sjeveru, tokom jutra ili prije podneva, po kotlinama magla ili niska oblačnost. Vjetar slab do umjeren, promjenljivog smjera. Jutarnja temperatura vazduha od 4 do 17, a najviša dnevna od 20 do 28 stepeni. U glavnom gradu biće pretežno sunčano uz povremeno slabu do umjerenu visoku oblačnost. Vjetar uglavnom slab, promjenljivog smjera. Jutarnja temperatura vazduha oko 16, a najviša dnevna oko 27 stepeni. Pratite našu vremensku prognozu iz jutra i saznajte kakvo nas to vrijeme očekuje ovog vikenda.